Uz dezinfekciju kamiona i poštovanje svih ostalih mera zaštite, dovoženje smeća na regionalnu deponiju Pirot svakodnevno se obavljalo i tokom vanrednog stanja. Mart mesec 2020. i mart mesec 2019. otprilike je ista količina komunalnog otpada i Pirot i opštine Bela Palanka, Babušnica, otprilike to ista količina, a kada sada pravimo analizu za april mesec, otprilike tu je količina komunalnog otpada koje se dovozi, jedino nema i neopasan industrijski otpad koji dovozi pre svega i najviše Tigar Tire zbog prekida proizvodnje u tom delu. Tokom aprila količina odloženog smeća na dnevnom nivou bila je pojedinih dana i veća u odnosu na dnevno dopremanje smeća u istom periodu prošle godine, dodaje Ivanov. Do kraja ove godine u planu je instaliranje automatske linije za dezinfekciju kamiona. Za pranje i dezinfekciju donjeg stroja kamiona, to je naša obaveza, nema ni jedna deponija, niko nema u Srbiji, to nas ne opravdava što niko nema, jer bukvalno naša deponija, evo sad ste vi došli, sa ćelije deponije do gradske sredine 4-4,5 km, bukvalno izlazimo na asfalt, mislim da je to neshvatljivo, ja sam jedan put rekao da je to neshvatljivo i neprihvatljivo. Projekat se završava, uradit ćemo to do kraja godine. Posle sagledavanja posledica pandemije virusa korona, moguće je da će predložiti eventualno korigovanje pojedinih elemenata programa poslovanja za ovu godinu, dodaje Ivanov.